Dobitnik Zlatne lopte Fudbalskog saveza Srbije, Vladan Milojević, letos je preuzeo crveno-bele i ove jeseni ih prvi put posle 10 godina doveo do grupne faze nekog evropskog takmičenja, a potom i prvog proleća u Evropi posle 25 godina. Lično za mene ovo je bila izuzetna godina. Bio sam na korak od Lige šampiona, a onda je došao i poziv voljenog tima. Uz mene su stalno bili porodica i moji igrači, kao i uprava koja mi je dala ovu šansu. Tako sam ostvario san koji sam imao kao klinac koji je iz Aranđelovca došao u Zvezdu. Ovo je jedna obaveza više. Vladimir Stojković je prvi put dobio ovo priznanje u godini u kojoj se reprezentacija plasirala na svetsko prvenstvo, prvo veliko takmičenje posle 8 godina, a Partizan izborio proleće u Evropi posle 12 godina. Hvala Fudbalskom savezu Srbije i svim selektorima koji su me podržavali sve ove godine. Ova nagrada mi je najbitnija u karijeri. Hvala i mom Partizanu što mi je dao šansu da opet branim na velikoj sceni. Osvajači od 2005. godine su Nemanja Vidić i Ilija Petković, zatim Dejan Stanković i Ljubiša Tumbaković, Nikola Žigić i Miroslav Đukić, Nemanja Vidić i Slaviša Jokanović, Miloš Krasić i Radomir Antić, Dejan Stanković i Milovan Rajevac, Aleksandar Kolarov i Ivan Jovanović, Branislav Ivanović i Ljubinko Drulović, Nemanja Matić, Radovan Ćurčić, Nemanja Matić i Veljko Paunović, Dušan Tadić i Dragan Stojković.